te në ka pas më më qurë, në mënë për bravo, bravo, dhe ajë mënë ka i shku. Në farë të e me kështë si më pëllim, po dikur pej plumë, pej kanatime, po të mësej ke veshte, kryte, sene, nuk pëdishe më mutut. There are many people that stayed and they all were killed. And then they would dig a hole in the ground, put them all in there, and no one would know they were killed. But then after a time, the bones would come out and they would notice that there was something. Meni je Dragan Bulajić rekao, on je tada bio predsjednik Srpske komisije za traženje zarobljeni nestali. Ja sam ga molila da mi kaže šta je sa mojom djecom, sa mojim mužem. On je nakon mjesec dana došao i rekao mi da su svi ubijeni, da se nalaze u dvije masovne grobnice, a nije rekao gdje. Imao je zelenu pernatu jaknu, svijetlo zelenu, molim tako to nađeš. Svijetlo zelena jakna, ona šuškava ja i te crvene gumene čizme. Može na karabiner. Može ovo i karabiner. Hajme na mjesto. Ovdje na mjesto. Evo ovako, da na karabiner. Evo ova gotova, spakovana. Evo naš. Tebi ti držati. Moram te voli, tebi ti držati. Ispašćeš mi. Isi čula? Stavi. Kola. A? I kola. Gdje su kola? Kola. Danas. Kad imam svoje dijete, često razmišljam kako ću pričati o ratu. Kako ću odgovarati na njeno pitanje o genocidu u Bosni, a da kod nje ne izazovem nepovjerenje prema ljudima, strah, mržnju. Došli su neki ljudi u kožnim mantilima. Ja sam imala 6 godina. Bili su vrlo namrgođeni i ušli su u radnju moga tate. Spustili su rolo do pola i radnja je bila zatvorena. Zašto komanda nije pozvala sve porodice koje su izgubili svoje najmilije, koji je znači u Kraljevima sada trenutno 941. Ovo odlikovanje od Miloševića. The most important thing you can do, besides keeping these people alive and having security, is to teach that to the children and to their parents by the power of your example and your own testimony. You did pretty well.